Fudbaleri Graničara iz Adaševaca pretrpeli su poraz u prvoj utakmici baraža za ulazak u Sremsku fudbalsku ligu. Oni su juče na svom stadionu doživjeli poraz u utakmici sa ekipom fudbalskog kluba Krušedol, inače drugoplasiranim timom na međuopštinskoj ligi Grupa Istok, a rezultat je na kraju glasio 1-0 za ekipu Krušedola. Velika važnost utakmice sputala je mladu ekipu Graničara da postignu bolji rezultat protiv nešto iskusnije ekipe iz Krušedola. Gol koji je odlučio pobednika na ovoj utakmici pao je krajem prvog poluvremena kada su gosti iz jedne polušanse zatresli mrežu Graničara. Revanš meč ova dva kluba na programu je u nedjelju 18. juna u Krušedolu. Nakon te utakmice znaće se i rasplet u međuopštinskoj ligi Grupa Zapad, odnosno da li će ligu napustiti jedan ili dva kluba.